Ja sam Marijana Marković, ovo su događaji dana. Rusija počinje još jedan talas regrutacije od 1. oktobra. Ukrajina i Francuska postigle dogovor za zajedničku proizvodnju oružja. Putin našao zamenu za Prigožina. Vagnerovac Trošin formira i predvodi ruske dobrovoljce u Ukrajini. Eksplozije u Kijevu, Herson pod granatama. Putin potpisao ukaz o jesenjoj regrutaciji 130.000 ljudi. Rusi uništili 11 ukrajinskih dronova iznad Kurske i Kaluške oblasti. Putin se sastao sa bivšim komandantom Wagnera. Zelenski odao poštu žrtvama nacističkih zločina u Babinom Jaru. Poštovani gledalci, dobar dan, čuli ste najvažnije vesti kojima počinjemo nacionalni dnevnik. Nastavljeni su napadi dronovima i teške borbe oko Bahmuta. Vladimir Putin sastao se sa bivšim komandantom Wagnera, a premijer Mađarske tvrdi da Zapad želi da globalizuje rat u Ukrajini. Ruski sistemi protiv vazdušne odbrane uništili su 11 ukrajinskih bespilotnih letelica iznad Kurske i Kaluške oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ukrajinske oružane snage redovno granatiraju ruske pogranične teritorije i izvode udare bespilotnim letelicama kao i sabotaže. Nastavljene su velike borbe oko Kriščijevke i Andrejevke nedaleko od Bahmuta. Ruska strana navodi da su ukrajinski vojnici ostavljani od svojih tokom kontraofanzive dobrovoljno predaju. Ukrajinski vojnici se po tvrdnjama ruske vojske predaju na Orehovskom delu Zaporoškog fronta. A u svojim najnovijim podacima Ministarstvo odbrane Ujedinjenog kraljevstva navodi da su se poslednjih nedelja na stotine boraca koji su ranije bili povezani sa Wagnerovom grupom počeli sa prebacivanjem u Ukrajinu kao pojedinci male grupe, boreći se za razne proruske jedinice. A predsednik Rusije Vladimir Putin sastao se sa bivšim komandantom Wagnera Andrejom Troševom, sa kojim je razgovarao o tome na koji način bi dobrovoljačke jedinice mogle da se bore u Ukrajini. Na prošlom sastanku smo razgovarali o tome da ćete početi da se bavite formiranjem dobrovoljačkih jedinica, koje bi mogle da obavljaju različite borbene zadatke, pre svega u zoni specijalne vojne operacije. Bili ste u takvoj jedinici više od godinu dana. Znate šta je to, kako se to radi, znate za pitanje koje treba unapred rešiti, da bi sve funkcionisalo na najbolji i najuspešniji način. Portparol Kremlja Dmitri Peskov saopštio je nakon sastanka da Trošev sada radi za Ministarstvo odbrane Rusije. Istovremeno premijer Mađarske Viktor Orban kaže da Zapad želi da globalizuje rat u Ukrajini. Konflikt mora da bude izolovan, ali zapadne države žele da globalizuju rat. Mađarska je bila u pravu u vezi sa ratom u Ukrajini i Zapad nije uspeo da na miru proceni situaciju na terenu. Možete da uđete u rat samo ako imate jasan cilj i znate koje alate ćete koristiti. U suprotnom, politikom se ne mogu objasniti izgubljeni životi. Generalštab ruske vojske objavio i da nema planova za sprovođenje dodatne mobilizacije u zemlji. U Rusiji 1. oktobra počinje jesenja regrutacija, a zamenik načelnika generalštaba naglasio je da regruti neće biti upućivani na područje specijalne vojne operacije. Dejan Siljević, Televizija Pink. Za nedelju dana život je izgubilo najmanje 3000 ukrajinskih vojnika, saopštava ruska strana. Istovremeno, kažu, njihova vojska odbila je na desetine napada i uništila bar 185 dronova. Ipak, NATO tvrdi da snage Kijeva postepeno preotimaju okupirane teritorije. Treba nam više tenkova, artiljerije, borbenih aviona i još ljudi, jer je među pešadijom mnogo ranjenih i poginulih. Ukrajina zaslužuje da postane članica NATO-a, uveren je predsednik Zelenski. I to nije samo naša ukrajinska ambicija. To je jedina efikasna bezbednosna perspektiva za Evropu koja garantuje stvarni trajni mir. U Kremlju Vladimir Putin je primio bivše komandanta grupe Wagner, Andreja Troševa. Sada je zadužen za organizovanje dobrovoljačkih jedinica u zoni specijalne vojne operacije. Putin je za hrabrost nagradio učesnike bitke kod Urožajna u Donjeckoj oblasti. Komandant združenih snaga Gerasimov mi je rekao šta ste uradili, a pokazao mi je i video snimke vaše borbe. To je jedan od pravih primjera istinske hrabrosti i heroizma. Državnoj dumi Putin predlaže da napusti okvirnu konvenciju Saveta Evrope o zaštiti prava nacionalnih manjina kako bi se sprečila dalja diskriminacija ruskih državljana u inostranstvu.
Rusija uputila Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija nacrt izjave o terorističkom napadu na gasovode Severni tok, izjavio je prvi zamenik stalnog predstavnika Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama Dmitrij Poljanski. On je istakao da će ruske vlasti vidjeti koje će manevre njihove zapadne kolege preduzeti kako bi izbjegli da Savet izrazi jasan stav u vezi sa tim. Eksplozije na dva ruska gasovoda Severni tok 1 i Severni tok 2 dogodile su se 26. septembra 2022. godine. Rusija započinje još jedan talas regrutacije od 1. oktobra, saopštilo je Ministarstvo odbrane te zemlje. Tvrde da oni koji budu pozvani neće ratovati Ukrajini. Ministar odbrane Francuske u zvaničnoj poseti Kijevu, a sa predsjednikom Ukrajine razgovarao je o mogućnosti zajedničke proizvodnje naoružanja. Britanska vlada saopštila je da je uvela sankcije protiv zvaničnika Krima i Zaporoške, Hersonske i Donjecke oblasti. Na služanje vojnog roka pozvano je 147.000 ljudi, saopšteno je iz Generalštaba oružanih snaga Rusije. Navodi se da će trećina biti upućena u formacije za obuku i u vojne jedinice i da će tamo provesti 5 meseci, a da će po završetku obuke biti upućeni u ruske trupe. Srok vojne službe po prizivu. Početak slanja vojnih obveznika sa sabirnih punktova planiran je od 16. oktobra 2023. godine. Vojni rok po pozivu, kao i do sada, bit će 12 meseci. Svi vojni obveznici bit će upućeni na služenje vojnog roka u punktove stalnog razmeštaja formacija i vojnih jedinica oružanih snaga i drugih vojnih formacija na teritoriji Ruske federacije. Lica koja prolaze vojnu službu po regrutaciji neće se slati na punktove u novim regionima Ruske federacije, Donjeckoj i Luganskoj narodnoj republici, Hersonskoj i Zaporoškoj oblasti, niti će tamo učestvovati u zadacima i specijalne vojne operacije. Dok Rusija obučava vojnike, Ukrajina sklapa nove dogovore o oružju. Ukrajinske i francuske kompanije koje se bave proizvodnjom artiljerijskog oružja, oklopnih vozila, dronova i sredstava za deminiranje, potpisale su desetak ugovora. Prethodno se predsjednik Ukrajine sastao sa ministrom odbrane Francuske. Zelenski je govorio i o političkim i vojnim ambicijama te zemlje. Ukrajina zaslužuje da postane članica NATO-a i to će postati. To je neophodno. I to nije samo naša ukrajinska ambicija. Ovo je jedina efikasna bezbednosna perspektiva za Evropu koja garantuje pravi trajni mir. Radimo na praktičnom napretku po pitanju članstva u alijanci. Predsjednik Rusije sastao se sa bivšim komandantom Wagnera Andrejem Troševom, sa kojim je razgovarao o tome na koji način bi dobrovoljačke jedinice mogle da se bore u Ukrajini. Na prošlom sastanku smo razgovarali o tome da ćete početi da se bavite formiranjem dobrovoljačkih jedinica koje bi mogle da obavljaju različite borbene zadatke, pre svega u zoni specijalne vojne operacije. Bili ste u takvoj jedinici više od godinu dana. Znate šta je to, kako funkcioniše. Znate koja pitanja treba unapred rešiti kako bi borbeni rad išao bolje i uspešnije. U ruskim napadima na Ukrajinu poslednja 24 sata ubijeno je 6 civila i ranjeno još 13, javile su regionalne vlasti. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su PVO sistemi uništili 11 ukrajinskih bespilotnih letelica iznad Kurske i Kaluške oblasti.